Riječ je o projektima koje zajedno realizuju grad Prijedor i Republički sekretarijat za raseljena lica i migraciju, objašnjava Rajka Zdjelar, viši stručni saradnik za komunalne poslove i poslove koordinacije projekata i infrastrukture. Zgrade su namijenjene, znači, za raseljena lica iz Bosne i Hercegovine koji su u Prijedor odlučili da žive, koji nemaju imovno stanje i koji ispunjavaju kriterije određene pravilnikom. I ova zgrada u okviru regionalnog stambenog programa je isključivo za raseljena lica i pored raseljenih lica iz Bosne i Hercegovine, to su izbjeglice iz Hrvatske, koji su se 2013. godine, jedna i druga kategorija, se prijavili na javni poziv koje je tada Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica objavilo. Jedan projekat je regionalni stambeni program, a drugi je raspuštanje kolektivnih centara. U okviru ovih projekata grade se dvije zgrade, jedna od 32 stana, a druga od 20 stanova. Grad učestvuje, grad je tu sufinansira ne mala, nego isto velika sredstva, dajemo zemljište, radimo projektnu dokumentaciju, vršimo priključke na kompletnu komunalnu infrastrukturu, vršimo uređenje enterijera i slično. Vrijednost ovih radova je oko 3 milijuna maraka. Očekuje se da bi oni mogli biti završeni do kraja ove kalendarske godine.